Srpska pravoslavna crkva i njeni vernici danas slave praznik Blagovesti. Ovaj praznik obeležava se u znak sjećanja na dan kada je arhangel Gavrilo objavio blagu vest Bogorodici Mariji, da je nju Duh Sveti odabrao da bude majka Isusu Hristosu. Blagovesti se praznuju od prvih dana hrišćanske propovedi, jer se smatra da je ovom vešću arhangela Gavrila obistinjeno proročanstvo starozavetnog proroka Danila i da je vešću anđela blagovestnika počela hrišćanska istorija spasenja. Praznik blagovesti i bezgrešnog začeća device Marije, koja je u 15. godini poverena na staranje pravednom Josifu, koji je tada imao 84 godine, slavi se uvek 7. aprila, tačno 9 meseci pre Božića. Blagovesti, kao i Božić i Vaskrs, spadaju u radosne događaje i radosne hrišćanske praznike. U Svrljigu je na ovaj dan prvi vašar u godini.